Tema je da li meleci silaze i običnim ljudima ili samo Božim poslanicima? Mi smo i na prethodnom izlaganju naveli dokaze koji su nam potvrđivali činjenicu da su meleci silazili svim prijašnjim Božjim poslanicima i pored toga što su im pomagali u vahj, odnosno objavi koju su prenosili, oni su im pomagali i u nevoljama koje su imali. Da li meleci silaze i običnim ljudima? Da. Naveli smo takođe situaciju kada je melek Džibril u najlepšem ljudsko, muško obliku sišao Marijeni, koji joj je tom prilikom rekao i obavijestio da će ona da rodi sina. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجدتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Kur'anski ajeti koji nam govore o tome šta se izdešavalo onda kada je Melek Džibril sišao Marijeni i obavijestio je da će ona da rodi sina. A ona je zatražila utočište kod uzvišenog Allaha od njega govoreći mu kako ću ja da imam sina, a nije me još muška ruka dotakla. A ovaj joj kaže, ja sam izaslani gospodara tvoga. Donosim ti vijest od strane uzvišenog Allaha da ćeš roditi sina čije će ime Mesih Isa, sin Marijemin biti. Koji će ljudima govoriti još iz kolijevke? Koji će oživljavati mrtve, izliječiti gubavca i slijepca, koji će pticu raskomadati, a onda je na nekom brdu ostaviti, pa će se njeni dijelovi sastaviti i da će ptica opet se sklopiti i Božjom voljom poletjeti. Dakle, uzvišeni Allah nas eksplicitno obavještava da je On spuštao
meleka da se pojavi ljudima u liku čovjeka, a ne samo Božim poslanicima. Naredni dokaz nalazimo u hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Naime, Ebu Hureyre prenosi hadis od Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a koje bileže Buhari i Muslim, da je Nebijullah rekao: uzvišeni Allah je odlučio da iskuša trojicu iz Benu Israila, od kojih je jedan bio gubavac, a drugi je bio ćelav, treći je bio slijep. Pa je došao melek voljom uzvišenog Allaha kod ovog prvog koji je bio gubav. U liku čovjeka je taj melek od strane uzvišenog Allaha došao i pojavio se gubavcu. Pa mu je rekao: šta bi ti poželio u ovom trenutku? A gubavac mu kaže: kao što vidiš, moje se tijelo iznurilo, moja koža je sva u flekama, iznurena. Narod se gnuša i bježi od mene. Poželio bih da mi Allah izliječi ovu bolest i da postanem voljen kod ljudi. Pa mu ovaj čovjek, dakle melek u liku čovjeka, pređe rukom svojom preko njegovog lica i tijela. I voljom uzvišenog Allaha ovome se otkloni bolest i povrati svježina i glatka koža, kao da nikad bolesti ranije imao nije. Pa ga ovaj čovjek, dakle melek u liku čovjeka, upita: kakvo je tvoje materijalno stanje? Šta bi poželio da od bereketa i nafake imaš? A ovaj mu kaže: volio bi da imam devu. Pa mu ovaj čovjek, dakle melek u liku čovjeka, dovede steonu devu i reče mu da ti Allah od nje i u njoj podari nafake i bereketa. A onda ode ovom ćelavom pa ga pita: šta bi ti poželio? A on kaže: da mi Allah povrati kosu i da budem prijatniji kod ljudi. Čovjek, odnosno melek u liku čovjeka, pređe svojom rukom preko njegove glave i uzvišeni Allah mu povrati bujnu kosu. Vidite, mi prepričavamo ništa drugo nego vjerodostojan hadith koji prenosi Ebu Hureyre da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kazao u hadithu koje bileže, rekao smo, Buhari i Muslim. A onda ovaj čovjek ode slijepcu pa mu kaže: šta bi ti poželio da ti Allah da u ovom trenutku? Slijepac mu kaže: ja ne vidim tebe, ne vidim nikog od ljudi, ne vidim Allahova druga stvorenja, ne vidim prirodu, ne vidim ništa. Što bih drugo poželio nego da mi Allah povrati vid?
Pa mu ovaj čovjek, odnosno melek, u liku čovjeka pređe preko očiju i voljom uzvišenog Allaha njemu se povrati vid. Pa ga pita, šta bi pored ovoga poželio, pošto je onaj prvi, nakon što ga je uzvišeni Allah izliječio, poželio tebe, pa mu je Allah dao. Onaj drugi, koji je bio ćelav, nakon što mu je Allah povratio kosu, poželio je da ima krave, pa mu je Allah dao stelenu kravu. Šta bi ti poželio? A slijepac, bivši slijepac, kaže, ja bih volio ovcu. Pa mu ovaj čovjek, odnosno melek, u liku čovjeka, dovede steonu ovcu i reče, nek ti Allah podari u njoj bereket i nafaku. Kada su se svoj trojici napunile doline, onom prvom od deva, onom drugom od krava, odnosno goveda, a ovom trećem od ovaca, ode isti ovaj ko čovjek, ne, melek u liku čovjeka, onom prvom gubavcu, pa mu kaže, putnik sam, raspadnut, nemam sredstava, ne mogu nastaviti dalje, niko mi drugi danas ne može pomoći, izuzev Allah, pa onda ti. Daj mi jednu devu i nahrani me da mogu nastaviti put. A onaj mu kaže, imam velikih izdataka i dažbina. A ovaj mu čovjek, odnosno melek u liku čovjeka kaže, odakle ti je ovo bogatstvo? Onaj mu kaže, naslijedio sam od mojih predaka. A ovaj mu melek u liku čovjeka dalje kaže, da li se ja i ti od nekud znamo? Da možda ti nijesi onaj koji je nekada patio od bolesti kože i bio gubav? A on mu kaže, naprotiv, ja sam oduvijek imao ovu lijepu kožu i svježu na meni. Pa mu ovaj melek u liku čovjeka kaže, ako govoriš istinu, nek ti Allah zadrži taj bereket i nafaku i punu dolinu deva koju posjeduješ. Ali ako govoriš neistinu, nek te Allah povrati u prijašnje prvobitno stanje kada si gubav bio. Okrenu leđa ovaj melek od njega, a on, lažljivac, se povrati u prijašnje gubavo stanje. I nestalo je od njega sve što ima. Vremenom. Ode onom drugom ćelavom, pa mu isto kaže. A ovaj mu melek u liku čovjeka dalje kaže, ako govoriš istinu, nek ti Allah zadrži ovo tvoje sadašnje stanje. Ali ako govoriš neistinu, nek te Allah povrati u prijašnje stanje. Okrenu leđa i ode od njega. A ovome se povrati prijašnje stanje i izgubi sve što je imao. Vremeno, da ne bismo prepričavali situaciju kako se to zbilo. I ode onom trećem slijepcu, pa mu kaže, krenuo sam na put, raspadnuo sam od umora, nemaštine, gladi, siromaštva i bijede. Iznemognut sam i iscrpljen. Nikome danas, izuzev uzvišenog Allaha, pa onda tebe, ne može pomoći.
daj mi jednu ovcu, nahrani me da mogu nastaviti put dalje. A ovaj slijepac nekadaš njemu kaže, ja sam nekada bio slijep, pa me je uzvišeni Allah izliječio i svo ovo bogatstvo i dolinu ovcama ispunio. Neću ti zabraniti koliko god budeš odlučio da od moga stada uzmeš, neću ti na put stati. Uzmi onoliko koliko budeš mislio da ti treba. Uzmi onoliko koliko budeš želio. Ništa ti zabraniti neću. Ovo je meni sve od uzvišenog Allaha. On me neće u siromaštvu ostaviti. Dao mi je onda kada sam ja izgubio nadu da mi se vid može povratiti. Ako treba, uzmi, neka sve bude tvoje. Što će meleku ovce? On niti jede, niti pije, nema potrebe za time. Melek mu, odnosno taj čovjek, kaže, ja sam izaslanik gospodara tvoga, onoga koji ti je vi povratio i nemamo potrebe niti za hranom, niti za pićem. Mi ne osjećamo umor pri kretanju. Mi se ne patimo od siromaštva. Mi se ne možemo iscrpiti. Allah je mene poslao, ja sam melek, da vam se prikažem u liku čovjeka i iskušam vašu iskrenost. Allah ti kaže da ostaneš u ovom stanju kakvom jesi, sa ovim finim vidom što ti je povratio, sa kompletnom ovom dolinom i još da ti Allah bereketa i nafake povećao, jer si ti iskren i jedini zahvalan njemu uzvišenom bio. Ode ovaj melek sreta što slijepac nije izgubio svoje vid i svoje bogatstvo koje mu je uzvišeni Allah podario, jer je iskren bio. Bilježi Muslim da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u svom hadithu kazao, krenuo je jedan čovjek iz jednog kraja u drugi kraj, kao što bismo mi danas kazali, iz jednog sela u drugo, pješaka, i siđe melek voljom uzvišenog Allaha u liku čovjeka, presretne ga i kaže mu, ideš nekuda, a ovaj mu kaže, krenuo sam da posjetim svog brata po vjeri, muslimana. A ovaj mu melek u liku čovjeka kaže, da li ti je nešto trebao? Ideš da zatražiš od njega neku ovosvjetsku korist? Ideš za rad nekog interesa? A ovaj se čovjek nasmiješi i kaže, ne, tako mi Allah. Zavolio sam ga u ime svevišnjeg Allaha. Sviđa mi se kao vjerni, želim da mi bude drug. A ovaj melek u liku čovjeka kaže, ja sam izaslanik gospodara tvoga.
Ja sam melek sišao po naređenju gospodara tvoga, da ti prenesem da je rekao, da ti kažem da te on voli. Zbog toga što ti voliš svoga brata muslimana u njegovo ime. I što ideš da ga posjetiš bez bilo kakvog interesa. Samo zbog toga što si ga zavolio u ime Allaha. Buharija i Muslim u dva sahiha prenose hadis od Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da je rekao: Uzvišeni Allah je stvorio i kategoriju meleka da se raštrkaju po zemlji i idu putevima da traže ljude koji zikr čine uzvišenom Allahu, koji ga hvale, veličaju, slave, dozivaju, mole i zahvaljuju. Pa kada ovi meleci, molim vas obratite pažnju, naiđu na ljude koji zikr čine, koji Allaha slave i veličaju, koji Kur'an čitaju i sureta iz njega uče, meleci prilaze tim ljudima ili tom čovjeku, pa zovu i ostale meleke i kažu: priđite k nama da ovog čovjeka obavijemo našim krilima. I kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam: pa ga obaviju oni koji su ga našli i oni koji kasnije dođu i bivaju pozvani od ovih ostalih meleka. Obaviju tog čovjeka ili tu skupinu vjernika koji su bili gdje uče Kur'an ili gdje uče zikr ili gdje slave i veličaju uzvišenog Allaha. Štite ga i obaviju krilima svojim sve do prvog našeg neba, da mu ništa ne može nauditi. U drugim predajama: da bi ga pomilovali. U trećim predajama: da bi ga prihvatili, da bi mu dokazali da ga Allah voli. Pa Allah pita ove meleke: šta rade ti moji robovi koje ste krilima obavili? A oni kažu: veličaju tebe, o uzvišeni Allahu. Jesu me vidjeli? Ne. Ali tako nam tvoje veličine. Da su te vidjeli, oni bi te još više slavili i veličali. Oni te sada hvale. Oni ti se sada pokoravaju. Oni ti sada zikr čine, a nisu te vidjeli. Pa Allah pita ove meleke: šta traže od mene? Kažu meleci: džennet. A jesu ga vidjeli? Kažu: ne. Tako nam tvoje veličine. Jer da su tvoj džennet vidjeli, još više bi ti zikr, slavu činili i pokorni bi bili. A od čega traže da ih zaštitim? Kažu meleci: od vatre džehennemske. Jesu li vidjeli istu? Kažu: ne. Tako nam tvoje veličine, da su vidjeli džehennemsku vatru, još više bi te slavili i veličali, još bi ti pokorniji bili. A onda meleci kažu: ali ovdje među njima ima jedan koji nije s tim ciljem došao, samo se među njima našao.
Pa im Allah uzvišeni kaže, obavite i njega krilima milosti, zaštitite i njega, nek se moj bereket, moja milost i blagost spusti i na njega, i na svakog onog ko se nađe u društvu, oni koji me slave, koji me veličaju, koji mi se pokoravaju i koji mi zahvaljuju. Oni će pod mojom milosti, pod mojim okriljem biti. A oni koji budu bili u društvu, oni koji posjeduju šajtanska svojstva, bit će pod istim kriterijumom kao i oni kod kojih se nalazi. Kada imam završi fatihu, ovdje pred vama, šta vi čujete od imama koji vas predvodi, ali ovdje. Ono s čime želimo da Allahovu milost prizovemo, čujete ono sa čime želimo da nam Allah oprosti grije. Zbog čega? Zbog haditha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam koji kaže: Iza emmena l'imanu aminu fa inna mawafa fa ta'minehu ta'mine l'melaikati gufira lehu. Kada čujete imama da po završetku fatihe izgovori riječ amin, izgovorite je i vi. Jer meleci silaze da poslije fatihe aminuju. Pa ako se poklopi ta riječ od strane meleka i vaša izgovorena riječ amin zajedno sa izgovorenom istom riječi od strane meleka, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, opraštaju vam se svi prethodni grijesi. Što biste vi imali onda što će vas neki prozvati veravijom? Vi imate veličanstven cilj. Allah vas obavještava preko svog miljenika i poslanika u svim vjerodostojnim predajama da meleci dolaze kod onoga koji drugog brata muslimana voli, da mu prenesu od Allah obavijest da ga Allah voli. Pa mu šalje meleka da mu drug na putovanju bude. Jer je on otišao i krenuo da posjeti onoga koga je u ime uzvišenog Allaha zavolio. Pa mu šalje meleka da mu kaže: Pa imali smo vjerodostojnu predaju kako uzvišeni Allah šalje meleka da pomogne iskrenoga, a da kazni neiskrenoga. Imamo vjerodostojnu predaju da kada zikr činite, da imate kategoriju meleka stvorenu od strane uzvišenog Allaha sa jednim jedinim ciljem, da siđu na planeti Zemlji, da hodaju putevima, da traže vas. A šta mislite da ste u nevoli? Da li bi vas uzvišeni Allah ostavio na cjedilu? Ili bi ovi meleci pritekli vam u pomoć? Kao što ćemo navesti u narednim predajama, kako meleci pomažu vjernike voljom i naredbom uzvišenog Allaha. On im kaže: raštrkajte se mojim putevima po zemlji,
tražite onoga ko me slavi i veliča, tražite onoga ko zikri, ko klanja, tražite onoga ko Kur'an uči, priđite mu i obavijte ga svojim krilima, pomilujte i zaštitite sve do prvog neba. E, zbog istog tog razloga, mi kao muslimani se ne ustručavamo i ne stidimo i ne povlačimo i ne plašimo da amin po završetku Fatihe proučimo. Zbog čega? Zbog toga što želimo da nam Allah oprosti ma taqaddama min dhanbina, sve grije naš. I što biva vjernik onda? Ubijeđen da su meleci tu kad god on zikri, kad god on kur'anski ajet prouči, svjestan je prema drugim predajama, da meleci si laže da poslije svakog vaše proučenog ajeta aminuju. I zbog toga islamski učenjaci i šejhovi, kod kojih smo mi boravili, kod kojih smo bili i nauku iz ove oblasti primali, kada bijahu gdje uče Kur'an nad onim koji je došao na kontrolu kod njih da ispita svoje stanje, da li je opsjednu sa duhovnim pojavama, šeitanima, džinima, urokom ili sihrom, bivajući svjesni prisustva meleka iz dokaza i vjerodostojnih hadita, oni su bili ubijeđeni da su meleci tu. Zbog čega? Zbog toga što postoje vjerodostojne predaje koje nam to potkrepljuju i dokazuju. I bivaju svjesni njihove prisutnosti kao što bivamo mi svjesni vaše prisutnosti. Naš je iman slab. Pa smo svjesni vaše prisutnosti jer nas vidimo. A ti učenjaci bijahu svjesni prisutnosti meleka, jer ih je Rasulullah u vjerodostojnim predajama obavijestio dok su oni gdje uče Kur'an. Poslije svakog ajeta se laze meleci da aminuju i da krilima obaviju one koji zikr čine, koji se Allahu zahvaljuju. Pa iđahu direktno, obraćaju se i prisutnim melecima, pa im kažu: Aqsamtu alaykum billahi al-azim wa innahu laqasamun law ta'lamun azim in kana bihadha hadha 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 kana wa kana akhbartana. Zaklinjemo vas ovim kur'anskim ajetima. I još imaše verzija gdje kažu: Aqsamtu alaykum ya khudda hadhihi al-ayat. Zaklinjemo vas, vas koji ste došli da aminujete poslije svakog ovog proučenog kur'anskog ajeta, da nam kažete i neprijatelja džina prisilite da nam dijelom ovog prisutnog čovjeka odgovorite šta je kod njega. To, to, to. Ako je to, uradite ovako. Ako ono, uradite onako. I vidite dijelo kako se pokreće. Onako kako ovi šejhovi postavljaju pitanje. Ne daj Bože da mi ovako nešto ovdje primijenimo. Drugog izraza za tebe ne bi bilo nego da si sirmas. Kad pameti nemamo,
kad znanja nemamo. Onda kada umjesto da stanemo i nešto naučimo, mi bježimo. Jesmo znali za ovo? Što da smo opet pobjegli i izašli? Otišli. Gdje ćemo ovo drugo čuti? Hoće li vam neko ovo kazati? Ne. I oni koji znaju, oni će od vas da kriju. U hadithu koje bilježi Tirmizi, kaže se da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: meleci blagosiljaju onog, obratite pažnju, postača kod kojeg se iftare drugi postači. Vidite, meleci blagosiljaju onog postača kod kojeg se hrane ostali postači. U komentaru, meleci se mole za njega kod uzvišenog Allaha. Samo zbog toga što on daje iftar i drugim postačima, meleci ga blagosiljaju. A što rade meleci onda za tebe? Ako si ti tu da kuranskom rukom nastojiš drugoga pomoći i od zla svakoga voljom uzvišenog Allaha osloboditi, a bivajući svjestan rizika. Kao što smo naveli u hadithu, da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam uzeo Abdullaha ibn Mes'uda sa sobom onda kada je htio da pozove džine da im tako učini i da ih pozove u islamu. Pa je uzeo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Abdullah ibn Mes'uda i oko njega štapom nacrtao krug. I rekao mu: nemoj izlaziti odatle sve dok ja ne završim predavanje džinima. Kada je Rasulullah raštrkao džine, onda je došao Abdullah koji se pomakao nije. Dao mu ruku i izveo ga iz te nacrtane linije i kruga i rekao: a da si samo korak izašao, džini bi te rastrkli. I ja i ti se ne bismo na dunjaluku nikada više vidjeli. Isuse na sudnjem danu. Vidite, Abdullah ibn Mes'ud nije otišao da ratuje sa džinima. Niti je otišao da istjerava nijednog od tih džina iz tijela nekog čovjeka. Niti je otišao da ih prži i spaljuje Kur'anom. Što ti radiš? Stavljaš svoj život pod takvim rizikom. Da oslobodiš drugog, tovariš na sebe tu opasnost. A što te onda meleci ne bi blagosiljali i uzvišenog za tebe molili, a ti još uz to učiš Kur'an, a meleci su tu da aminuju pri svakom tvojom proučenom ajetu. I da siđu i da ti pomognu, shodno predajama koje smo ovdje naveli. Ima li smetnje da naš mozak ovo prihvati? Ili ćemo uvijek slušati one iz triju kategorija? A svi oni potpadaju pod isti oblik. Sa velikim dugim bradama i podignutim skraćenim pantalonama, a predstavljaju se selefijama, slijeđenicima sunneta.
po obliku kada je vidite liče na izgled Božjeg poslanika. Ali kada su ove predaje, zbog toga što oni ne bi da rizikuju kao Abdullah ibn Mesud, pa da im džini rastržu, oni ne bi da uđu u taj rizik, oni bi da im neko tamo otvara neki lokal sa muzikom, da mu daju pare, da on ode i da se pomoli tamo pred kamerama i da zatraži bereke za takvog čovjeka. Gdje je muzika? Da mu da Allah bereke. Ali date su mu pare i on pristaje na to. Ili kada mu se dadnu pare da on govori protiv sunneta, a da štiti novotare. On i to pristaje, su mu date pare. Ali, pošto ovdje ne smije, jer ljepši život hoće i jer ni on bi da napada i sve ove dokaze da pogasi. Pored vas, koji ste o ovome učili, a jedna velika kategorija od njih nije, niti pojma o tome imaju, ali su spremni da vas okaljaju. A drugi među njima ovu istinu znaju, ali čute. A treći od njih znaju, pa i pored toga što znaju, istinu napadaju. Iz ljubomore i zavisti prema vama. Jer vi protiv novotarija govorite. Oni vam ne mogu proturječiti, spremni su onda da ajet uzvišenog Allaha pokaze, i da hadith Rasulullaha odbace kao da ne postoje, samo da bi vas pokušali da repetiraju, a svakako da napadaju i da lažcima proglase. Interesantno. A oni su ti koji obmanjuju, jer vi ovo što radite dokaz za to ima. Kivni su samo zbog toga što protiv novotarija govorite, a oni su sada sastavni dio toga, jer hoće da ubiraju poene na ovom svijetu, novac i da budu prihvaćeni na poslu od strane novotara, pa bogom i od političara, pa su spremni da nacionalizam uzvignu iznad vjere, pa da se sa drugim konfesijama prihvate i spoje, da islamske propise gaze, a da druge podržavaju i da ih džematom prozivaju. Ehli sunne wal džemaa. Prozivaju one koji islamu uopšte ne pripadaju. Kaže, oni su u našem džematu. Pa i oni će kažu u džematu. Sve suprotno Kur'anu i sunnetu. Od Ebu Derda se prenosi u hadithu koje bilježi Muslim, da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, nema ni jednog od vjernika koji bude molio za svog brata muslimana da Allah podari tom bratu muslimanu to, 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 to i to, a da meleci pored njega gledaju. On ih ne vidi i kažu i tebi da Allah podari sve to. Dobro. Ako ste vi nekome gdje učite Kur'an i rukju da ga oslobodite voljom uzvišenog Allaha izliječite i molite uzvišenog Allaha da mu Allah podari lijek, ozdravljenje i tako dalje. Ako je dova propisana, ali uzvišenog Allaha za njega molite, a vidjeli smo, meleci su uvijek tu gdje se Allahovo ime spominje, pa smo tamo vidjeli da se čak blagosila čak i onaj koji je tu s drugim ciljem došao.
A kamoli ako si ti prihvatio nekog da pomogneš, otišao si s ciljem da ga oslobodiš, da rizikuješ svoj život radi njegovog ozdravljenja, pa makar ti se tamo desilo ne znam što, Allah ipak i tebe blagosilja. Zbog toga što si otišao sa nijetom da nekog oslobodiš i pomogneš. Kao što vidjesmo opet u dokazu, da onaj ko bude molio za drugog brata muslimana, meleci silaze i kažu, neki tebe Allah počasti sa svim onim što ti moliš za tvoga brata muslimana. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže, innel ledine kefaru wa matu wa hum kuffaru ulaike alejhim la'natullahi wal malaike wal nasi ajma'in. Oni koji ne vjeruju, a umru u tom nevjerovanju, na njih je, sve dok ne budu vjerovali, Allahovo prokletstvo, njih proklinju meleci i svi ljudi. Dakle, u hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam se kaže da meleci silaze da pomažu vjernike, a mrze nevjernike. Proklinju ih, na vašu stranu se bore, a njih kažnjavaju. Ovo su dokazi koje, rekao smo, oni prethodni koje smo spomenuli, demantuju. I ako ove kuranske ajete čuju. Ovo su dokazi koje je uzvišeni Allah nama objavio. Da meleci pomažu vjernike, da mrze i preziru nevjernike, da ih proklinju i da se protiv njih bore, a da meleci silaze da vas pomogu. U narednom ajet uzvišeni Allah kaže inne ljedina kalu rabbuna Allahu thumme staqamu te tenezzelu alejhimul mele. Oni koji budu rekli Allah je naš gospodar, pa u tome ustraju, te te neselu alejhim u melekike. Silazit će i meleci i uz njih biti ona. Ovo su dokazi iz časne knjige Kur'ana nama objavljen od strane uzvišenog Allaha. Ovo su ujedno dokazi svima vama iz dva razloga. Prvi razlog što ne znamo hoćemo li mi više biti još toliko vremena sa vama, što će se s nama desiti, da znate da je ovo istina koju sada čujete i koju ne treba da zaboravljate. Imate pravo od uzvišenog Allaha da dovo tražite pomoć od njega. Allah će svevišnji vama poslati meleke i svi dosadašnji dokaza koje čujete. Ima li oni koji mogu da poriču ove kuranske ajete? Ne. Izuzev ako hoće da budu kufari, nevjernici. Izuzev ako hoće da budu nalik na Jevreje, koji jedan dio knjige prihvataju, onaj koji im odgovara, a ovaj drugi odbacuju i u nevjerstvo odlaze. Dakle, čujte, saznajte i u životu vašem primjenjujte. Jer, pod broj dva, puno je onih koji ove dokaze od vas kriju i nećete ih od drugih čuti.
a Allah vam je milost u ovim propisima spustio da vi imate pored sebe vojsku meleka koja će vas blagoslivljati, krilima milovati i čuvati do prvog neba. Kada? Onda kada budete zikrili, Allaha veličali, drugo pokušali pomoći, pa će i vas Allah melecima pomoći, pa će i kod vas slati, pa će vas krilima obaviti i čuvati. Onda kada Kur'an budete učili, oni će uvijek pored vas biti sa iskrenim nijetom, kada to budete činili, pa makar i grije umeđu vremenu počinili, opet kaže, Allah će milost svoju na vas pustiti. Neka Allah učini vaša srca i umove prostranim da prihvate ovu istinu koju ste s dokazima čuli. Da vam Allah omogući pa da primjenjivanjem ovih pravila i odredbi dobijete i steknete Allahovu pomoć preko njegove vojske meleka. Amin. Assalamu alaikum.